Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin amma ba'd. Svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala i neka njegov mir i spas na najodabrajih poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na sve njegove drugo, na sve one koji slijedu u dobro do sunje dana ma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Evo već mi i dalje nastavljam da govorimo o Sahihu Buhari, a večerašnje poglavlje uzimanja za uzor ili slijeđenja radnji Resula sallallahu alejhi ve sellem. I u tome poglavlju ima samo jedan hadis, a to je hadis Ibn Omara radijallahu anhu, u kojem pojašnjava da Resul sallallahu alejhi ve sellem uzeo zlatni prsten i onda su njegovi drugovi isto tako uzeli zlatni prsten, znači uzeli su sebi, su načinili, nosili su prsten, da bi nakon toga Resul sallallahu alejhi ve sellem odbacio taj prsten, pa su svi njegovi drugovi odbacili prsten. Nakon kraćeg uvoda mi ćemo se kasnije odvrnuti na sam hadis. Međutim, prije nego što krenemo sa samim pojašnjenjem, već se, znači, braćo, upoželjeni da se pomaknete od ozgora. I upoželjeni ste i od prija. Znači, Resul sallallahu alejhi ve sellem, uvijek sam citiramo taj hadis, da je Resul sallallahu alejhi ve sellem kada bi u određenim svojim putovanjima, kada bi osjeli u planac određenu dolinu, da se drugovi Resula sallallahu alejhi ve sellem raspršavali. Pa rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, to raspršenost, ili to je od prokletog šejtana. I kaže da kasnije nikada drugovi Resula sallallahu alejhi ve sellem to više nikada nisu u svom životu ponovili. Čak više kada bi kasnije išli sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem i kada bi se negdje ulogorili, kažu da bi mogli sa određenom prostirkom sve prosrti. I zaista će, znači, naćemo u mnogo puta u hadisima Resula sallallahu alejhi ve sellem, koje mi u stvari govorimo, kada god se nešto uradi, kaže kasnije, da li recimo prenosioc hadisa, ili sami sahabi koji se kaže, nikada više nisam radio ono kad bi poslanik se sam zabranio hadisu, ili kad nešto naredio, kaže, od toga datuma kada sam čuo, kaže, više nikada nisam ostavio. Čak Ali radijallahu kad mi Resul sallallahu alejhi ve sellem preporučio da uči zikr, umjesto da mu dani roba njemu i svojoj ćerki Fatimi, kaže, nikada taj zikr nisam ostavio. Pa su ga pitali, kaže, čak i u bitci na Sifinu, kada se ratovao protiv Muavije, kada je bila najgori bitak, kaže, čak i u toj bitci kada ja taj zikr nisam ostavio. Tako da nema, kajmo, potrebe da se ponavlja. Na kraju, znači, imaju edeb i medlisa i sjela, i ako ništa radi, evo što kaže sjela, drugi, more bar slike biti onaj lijepe, se imaju bar izbaciti, onako, sramota ljudi gledaju slike takve. Uglavnom se mi vratimo našoj tematici. Zašto je Imam Buhari, znači, pokušajte se malo fokusirati. Znači, ja zaista, tematika je taka da stvarno treba malo da se uključimo, da bi svi razumjeli, iako je važna. Znači, zašto je Imam Buhari naslovio tako poglavlje? Pa je rekao da slijedimo radnje Resula sallallahu alejhi ve sellem. Iz toga razloga što je Imam Buhari u svim prethodnim poglavljima koje smo mi govorio o riječima Resula sallallahu alejhi ve sellem, čak je više naslovio poglavlje slijedjenje suneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I vama je dobro poznato da su islamski učenjaci rekli za sunnet Resula sallallahu alejhi ve sellem da su to riječi. Znači ono što Resul sallallahu alejhi ve sellem kaže, to je sunnet. I mi moramo da to slijedimo. Isto tako radnje Resula sallallahu alejhi ve sellem su sunnet. Znači ono što je Resul sallallahu alejhi ve sellem radio, i to je sunnet. Međutim, postavlja se pitanje, da li muslimani, ili mi muslimani, moramo svaku tu radnju slijediti, evo to ćemo govoriti. I treći dio, to su bile potvrde Resula sallallahu alejhi ve sellem. Kada bi neko od njegovih drugova uradio određenu radnju u prisustvu Resula sallallahu alejhi ve sellem i Resul sallallahu alejhi ve sellem to odobrio čak i šutnjom, to bi kasnije postao šerijat i to je bila obaveza da se slijedi. Tako da sunet Resula sallallahu alejhi ve sellem sastoji se između te tri stvari, a to su njegove riječi, i mi smo već prethodni hadise o tome govorili, Imam Buhari je to i govorio, a to je da se slijede suneti Resula sallallahu alejhi ve sellem koji su riječi. Sada govori Imam Buhari o radnjama Resula sallallahu alejhi ve sellem, a ako boda kasnije će spomenuti on i potvrde Resula sallallahu alejhi ve sellem.
Tako kada mi gledamo život Resula sallallahu alejhi ve sellem, naćemo da je Resul sallallahu alejhi ve sellem radio određene stvari. Resul sallallahu alejhi ve sellem je klanjao, postio je, jeo je, pio je, ženio je se. Dobro. Sada kada ja i ti čitamo te stvari, je li obaveza da moramo sve to činiti ili pak nije obaveza? I u ovom poglavlju ima dosta govora učenjaka i djeluje da je najbolje u svim tim radnjama vidjeti šta su rekli islamski učenjaci i po tome postupati. Iako su islamski učenjaci podijelili radnje Resula sallallahu alejhi ve sellem i onda su rekli u ovome segmentu moramo da slijedimo Resula sallallahu alejhi ve sellem. U ovom segmentu, znači ovdje se sve govori je li stroga obaveza, a sve ostalo je da je pohvalno Resula sallallahu alejhi ve sellem slijediti i čak više da li je dozvoljeno, znači uvijek je dozvoljeno. Određene radnje kažu nije vađib, međutim bolje. I onda kasnije kažu određene stvari, to su od specifičnosti Resula sallallahu alejhi ve sellem i to su samo svojstvene njemu i ne može niko od nas doći i reći ja slijedim Resula sallallahu alejhi ve sellem po pitanju toga. Kao što ćemo to kasnije spomenuti i onda se isto tako postavlja pitanja, to je kada se radnja Resula sallallahu alejhi ve sellem bude oprečna njegovim riječima, kako postupiti? I da kažemo, ova materija ima u našem životu veliko mjesto. Jer se desi da se mi kod određenog pitanja razidemo. Pa kažemo, da li Resul sallallahu alejhi ve sellem po pitanju onih radnji koje je radio, da li treba raditi pa nositi prsten kao što je Resul sallallahu alejhi ve sellem nosio? Da li treba spavati kao što je Resul sallallahu alejhi ve sellem spavao? Isto tako ćemo se možda po pitanju kada nam dođe određena radnja Resula sallallahu alejhi ve sellem i njegove riječi koje su suprotne, onda mi ne znamo šta da radimo. Pa su tako rekli islamski učenjaci da je vrlo važno razumjeti radnje Resula sallallahu alejhi ve sellem, jer radnje Resula sallallahu alejhi ve sellem imaju kod sebe određene stvari dok njegove riječi to nemaju pri sebi. Kada Resul sallallahu alejhi ve sellem kaže određenu stvar uradi, ne može se drugačije razumjeti osim uradi. Kada Resul sallallahu alejhi ve sellem zabrani određenu stvar, ne može se drugačije razumjeti. Međutim, kada Resul sallallahu alejhi ve sellem učini određenu radnju, prvo što se treba utvrditi, da li je to svojstveno Resulu sallallahu alejhi ve sellem ili je to pak za čitav ummet što je osnova i mi moramo slijediti Resula sallallahu alejhi ve sellem. Tako da po pitanju radnje Resula sallallahu alejhi ve sellem u odnosu na njegov govor postoji ova mogućnost. I zato čovjek mora da spozna specifičnosti Resula sallallahu alejhi ve sellem. Isto tako postoji određene stvari koje je priroda Resula sallallahu alejhi ve sellem. Tako je Resul sallallahu alejhi ve sellem hodio i slično tome. I isto tako znači radnju moramo znati je li to te vrste ili druge vrste. I isto tako određene radnje Resula sallallahu alejhi ve sellem mogu biti pohvaljene i isto tako mogu biti važne. Pa su tako islamski učenjaci na osnovu tih govora podijelili su radnje Resula sallallahu alejhi ve sellem na određene vrste koje ćemo mi spomenuti i na osnovu toga su onda kasnije rekli u ovome dijelu ili u ovom segmentu radnji Resula sallallahu alejhi ve sellem moramo mu se pokoriti, a u drugom je pohvalno ili je pak dozvoljeno. Pa ćemo tako naći radnje Resula sallallahu alejhi ve sellem koje su došle u kontekstu da se Resul sallallahu alejhi ve sellem pokorava kuranskoj naredbi. I onda u tom segmentu mi moramo slijediti Resula sallallahu alejhi ve sellem. U namaza, po pitanju namaza, naćemo da je Kur'an naredio kako Resulu sallallahu alejhi ve sellem, ali i umetu. Međutim, prvenstveno Kur'an je rekao wa aqimu salat i obavi namaz i daj zekijat i pojašnjena akida i slično tome. I onda mi nađemo u praksi Resula sallallahu alejhi ve sellem na koji je način Resul sallallahu alejhi ve sellem klanjao namaz. Nađemo na koji je način Resul sallallahu alejhi ve sellem udeljivo zekijat. Nađemo na koji način Resul sallallahu alejhi ve sellem vjerovao u Allaha tebareke ve taala. Na koji način vjerovao u meleke. Znači Resul sallallahu alejhi ve sellem sa svojim se radnjama pokorava gospodaru svih svjetova. I to je šerijat. I to je nama obaveza da te radnje, znači stroga obaveza vađib, nije to više mustehab, čovjek mora tako da postupa.
I onda vidimo kako je Resul sallallahu alejhi ve sellem klanjao, kako je uzimao abdest, kako se čistio i pripremao za namaz, kako je davao zekijat, kako je išao na hadž i slično o tome. I mi tako postupamo i po pitanju ti radnji, to je stroga obveznost, to važi da se mi muslimani moramo pokoriti toj vrsti radnje. Druga vrsta radnja ili djela Resula sallallahu alejhi ve sellem je ta koja je došla sa strane prirode Resula sallallahu alejhi ve sellem. Allah dželešanu je nas stvorio, to je njegova mudrost. I mi se razlikujemo po pitanju hrane, po pitanju pića, po pitanju odjeća, po pitanju hoda, po pitanju sjedjenja i slično. Razlikujemo se i to je mudrost Allaha dželešanu da se upotpunjuje. Jer šta kada bi sad svi mi voljeli samo da jedemo određenu hranu? Šta bi bilo sa drugom hranom? Iskvarila bi se. Kada mi samo voljeli da pijemo određeni vid pića, šta bi bilo sa drugim? Iskvarilo bi se. Pa je zato Allah dželešanuhu dao ljudima te razlike. Isto tako ćemo naći da se po pitanju mi nas razlikujemo po pitanju ljubavi, volimo određenu stvar, druga nam stvar nije tako draga i ne volimo da jedemo. Tako da se to i kod Resula sallallahu alejhi ve sellem nalazilo. Pa ćemo naći da je Resul sallallahu alejhi ve sellem volio određenu hranu nije omalovažavao, međutim nije volio. Isto ćemo tako naći da je Resul sallallahu alejhi ve sellem određenu stvar pio, da je Resul sallallahu alejhi ve sellem na određeni način hodio, da je određenu odjeću nosio. Da li je sada obaveza nama muslimanima da se mi u tome pokoravamo, stroga obaveza, i da kažemo to je sunet, da moram ja jesti med kao što je Resul sallallahu alejhi ve sellem volio, da ja moram da hodim kao što je Resul sallallahu alejhi ve sellem hodio, da li ja moram kao što je Resul sallallahu alejhi ve sellem imao običaj kada bih klanjao sunete sabahske i čekao farze da bi se nagio na jednu stranu, da li ja to moram raditi? Da li ja moram nositi imamu kao što je Resul sallallahu alejhi ve sellem nosio? Da li moram jahati prevozna sredstva koje je jahao Resul sallallahu alejhi ve sellem, koje je koristio? Da li ja moram nositi izar i moram nositi gornji dio koje Resul sallallahu alejhi ve sellem? Da li moram nositi štap i slično? Kažu islamski učenjaci po pitanju tih stvari. Ako se zna da je Resul sallallahu alejhi ve sellem tu stvar radio sa ciljem ibadeta, nama je obaveza da slijedimo i to je sunnet. Ako nađemo da Resul sallallahu alejhi ve sellem određenu stvar činio zato što je to ibadet, nađemo da Resul sallallahu alejhi ve sellem jeo desnom rukom i da je posticao na to, znači to postaje slijeđenje. Ako znamo da Resul sallallahu alejhi ve sellem volio da je bijela odjeća i to, znači mora se Resul sallallahu alejhi ve sellem u tome slijediti. Mimo toga, one radnje koje su došle, Resul sallallahu alejhi ve sellem tako činio, jer on je čovjek, morao je raditi tako ga Allah dželešanu stvorio, kažu islamski učenjaci, nije obaveza da se to slijedi, nije vađiv, ali je dozvoljeno čovjeku da čini. I isto tako su rekli da se po pitanju Resula sallallahu alejhi ve sellem odnosi da on imao hilja, što zovu islamski učenjaci, a to je skupina određenih osobina koji čine ličnost poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kad uzmeš Resul sallallahu alejhi ve sellem na određen način je jeo, na određen način je pio, na određen način je sjedio, hode, kad se to sve sakupi, sabere, ti ćeš dobiti ličnost Resula sallallahu alejhi ve sellem i ona nema sumnje da je najbolja, da je najpotpunija, da je najsavršenija shodno ljudskim mogućnostima. I u tome kontekstu kažu mora musliman da iščitava tu ličnost Resula sallallahu alejhi ve sellem i jest te osobine su od prirode Resula sallallahu alejhi ve sellem. Došle su tako, nije to ibadet, ali u tom sveukupnom zbiru moramo da slijedimo Resula sallallahu alejhi ve sellem, odnosno da pokušamo da kopiramo ličnost Resula sallallahu alejhi ve sellem i da se nađe u nama. Jer nema sumnje da je ličnost Resula sallallahu alejhi ve sellem najbolja, najpotpunija. Allah dželešanu ga odgojio. I zato ćemo naći da islamski učenjaci su znali napisati određena djela samo po toj tematici. Pa ćemo naći, na primjer, Šemail Muhamedije. Šemail
to su pozitivne osobine kod određene osobe, pa su to poslanikove osobine kao što imam Tirmidhi i on je naveo Resul sallallahu alejhi ve sellem tako jeo, tako je pio, tako je spavao, tako je hodio. Te knjige treba čovjek da uzme i da iščitava. Jest da je to priroda Resula sallallahu alejhi ve sellem, međutim, treba to da se čini i da se onda na kraju mi imamo tu islamsku ličnost u kojoj slijedimo Resula sallallahu alejhi ve sellem. A ne da se govori Resul sallallahu alejhi ve sellem to je pio, to je bilo svojstveno njemu, ne moramo njega slijediti. Resul sallallahu alejhi ve sellem je hodio, ne trebamo ga slijediti. On je oblačio odjeću. I onda šta imamo? Imamo ličnost Resula sallallahu alejhi ve sellem koja je odgojena u Kur'anu i Sunnetu, ona je na jednoj strani, a dok je moja tvoja ličnost da Allah sačuva od toga daleko, od toga nije kao što je ličnost Resula sallallahu alejhi ve sellem. Pa tako te osobine, iako su od prirode Resula sallallahu alejhi ve sellem, tako ga Allah dželešanu stvorio, međutim ostaje ta ličnost Resula sallallahu alejhi ve sellem koja se mora iščitavati i da čovjek pokuša to doslovno kopirati i prezentirati u sebe. Isto tako su rekli islamski učenjaci da bi čak i u tim stvarima koje su priroda i koje su od Resula sallallahu alejhi ve sellem prirode da bi čovjek trebao ko sebe upražnjavati, prvi razlog, kao što spomenuo Ibn Kajim, Allah se smilo, je upravo to da bi naša ličnost bila kao ličnost Resula sallallahu alejhi ve sellem. A druga stvar su spomenuli i vraćaju se medicinijarima pa kažu da Allah dželešanu u većini slučajeva, ima izuzetaka, stvorio čovjeka i da njegov, ono čemu on naginje, da kažemo njegov čef, se u većini slučajeva podudara sa njegovom ličnošću. Na koji način? Pa ćeš naći čovjeka koji je po prirodi ljut, šta voli da jede biber, voli da jede paprike, slično o tome. Čovjek koji je blag, naćeš ga da druga jela da on jede. I naćeš tako narode, ima sada određeni naroda koji su po prirodi ljuti i nemaju sabra, šta ću naći, uvijek jede ljutu čorbu i ostalo. Pa kažu i u tome segmentu, kada je Resul sallallahu alejhi ve sellem određene stvari jeo, upravo iz toga što se poklapa sa njegovim stvarem kako ga stvorio Allah dželešanu, onda bi čovjek i uprkos poteškoći trebao da slijedi Resula sallallahu alejhi ve sellem u tome i da to koristi. Zašto? Da bi pokušao tu svoju prirodu izmijeniti. Pa ako je neko od nas nagao, ljut i tako dalje, jede tu hranu, međutim, on je privikne svoju izhranu Resulu sallallahu alejhi ve sellem, onda se nadati sa Allahovim dželešanu dopustom, da će nakon određenog vremena, da će se i ta njegova priroda ili njegovo ponašanje vratiti u ono što je najbolje. I kažu, kao što je rekao Ibn Kajim, najbolji ukus je ukus Resula sallallahu alejhi ve sellem. Čak i u hrani, ako je Resul sallallahu alejhi ve sellem volio određenu stvar, njegova sama priroda koja je naginjala toj stvari, njegov ukus je bolji od svih ukusa ljudi. Njegova odjeća, njegov ukus je bolji od svih naših ukusa. Njegovo sjedenje i tako dalje, tako da kažemo, čak i ove stvari koje čovjeku nije naređeno da ih slijedi, a to su stvari koje su došle u kontekstu, da je Resul sallallahu alejhi ve sellem činio zato što je to njegova priroda, tako ga Allah dželešanu stvorio i on to nije činio radi ibadeta, već je to radio tako. I čak i u tome kontekstu trebao bi ga slijediti čovjek, nije stroga obaveza, međutim trebao bi da vidi kako je Resul sallallahu alejhi ve sellem jeo, kako je pio, kako je spavao, šta je oblačio i da se i toga koristi i da se toga pridržava. Nakon toga spomenuli su određene radnje Resula sallallahu alejhi ve sellem i rekli su to su specifičnosti Resula sallallahu alejhi ve sellem, međutim pod uvjetom da je to potvrđeno. Kako će potvrđeno biti? Na osnovu samoga dokaza, kao što ćemo kasnije spomenuti, ili govora islamskih učenjaka, ili konsenzusa, saglasnosti islamskih učenjaka, prvenstveno sahaba. Pa se oni slože i kažu, ta stvar ili ta radnja je u specifičnosti Resula sallallahu alejhi ve sellem. Pa su naveli primjere. Da čovjek oženi musliman, 4 žene mu je dozvoljeno. Naravno, ovo se nas ne tiče puno da spomenu radi emaneta.
Čovjeku je dozvoljeno 4 oženi žene. Međutim, nije mu dozvoljeno iznad 4 žene da ozvoli. Međutim, Resul sallallahu alejhi ve sellem za nije imao više od 4 žena, za nije u jednom trenutku sakupio 9. Pa kako to? Hoće sad neko od nas doći i oženi se 7-8 žena i ti kažeš to ti nije dozvoljeno, to ti je haram. Kako? Resul sallallahu alejhi ve sellem je tu stvar činio i meni je dozvoljeno. Jer je meni obaveza da slijedim Resula sallallahu alejhi ve sellem. Da se ne bi dešavali te nesuglasice, ta stvar je bila svojstvena Resulu sallallahu alejhi ve sellem i to je Resul sallallahu alejhi ve sellem mogao učiniti radi određene mudrosti. Mi muslimani u tim stvarima koji su specifičnosti Resula sallallahu alejhi ve sellem ne slijedimo Resula sallallahu alejhi ve sellem, niti ga moramo slijediti. Isto tako što su spomenuo specifičnosti Resula sallallahu alejhi ve sellem je to da je žena mogla doći i sebe pokloniti Resulu sallallahu alejhi ve sellem i da je Resul sallallahu alejhi ve sellem oženi bez mehra i bez staratelja. I kao što je došlo u suri, znači upravo kako kaže vahibe, ona koja sebe poklanja tebi, halisete leke min dunil mu'minin, međutim kaže to je samo tebi mimo mu'mina. Znači ove riječi ukazuju da je to bilo svojstveno Resulu sallallahu alejhi ve sellem. Tako da niko od nas ne može se vjenčati bez onih uvjeta, kao što su spomenuli sam učenjaci od njih, da mora biti staratelj, da mora biti mehr. Dozvoljeno je ženi, kao što je bila radnje, znači dešavalo se prije Sefu, da dođe i da sebe ponudi i kaže ja se želim da se udam, čuo sam za tebe si dobar, tako dalje, ja ću se udati za tebe. To je dozvoljeno, ali međutim mora biti mehr i moraju biti staratelji, svjedoci i sve drugo. Međutim, Resul sallallahu njegovi specifičnosti je to bilo da je žena mogla sebe pokloniti Resul sallallahu i da to prihvati i da je vjenča bez staratelja, isto tako bez mehra. Također, Resul sallallahu njegovi specifičnosti, ono što je Resul sallallahu ostavio kao miraz, to se nije dijelo, već je to sadaka i Resul sallallahu rekao, ono mi, skupina vjerovjesnika što ostavimo za sebe, to je sadaka, ne može se dijeliti. U suprotnom od nas, ono što mi ostavimo za sebe se dijeli shodno nasljednom pravu šerijaskom i nije to sadaka što je za nas, ali je bila specifičnost Resula sallallahu. I sada kažemo, ćemo mi reći, to je radnja Resula sallallahu alejhi ve sellem i dođeš ti sutra kada niko ne smije moj metak dijeliti, nego će oni sadaku. Ne, to je svojstveno Resulu sallallahu alejhi ve sellem bilo. Isto tako, od specifične Resula sallallahu alejhi ve sellem bila i njega i njegove porodice je to da je bila zabranjena sadaka. Isto tako kažu da pri kraju života Resula sallallahu alejhi ve sellem njegove specifičnosti više je bilo kada je imao 9 žena, da nije mogao više se ženiti, kao što je došlo u suri Ahzab, iako određeni islamski učenjaci kao što je Abdullah ibn Mesud kažu da je to ipak dokinuto pri kraju Resula sallallahu alejhi ve sellem. Bilo mu je zabranjeno, znači dozvoljeno da može imati više od 4 žene, pa je sakupio 9, pa mu je rekao nakon toga ne možeš više da imaš, a kaže Abdullah ibn Mesud i drugi da je opet dokinuto pri kraju života Resula sallallahu alejhi ve sellem. Također Resulu sallallahu alejhi ve sellem je bila stroga obaveza da klanja noćni namaz i to je specifičnost. I ne može sad doći neko reći, nama islamskom umetu je obaveza da se idemo Resula po pitanju toga. Također isto od vrste radnji Resula sallallahu alejhi ve sellem je i to da je Resul sallallahu alejhi ve sellem određene radnje činio da bi pojasnio ono što je došlo uopšteno u Kur'anu. U tome moramo strogo slijediti Resula sallallahu alejhi ve sellem. Na primjer, u Kur'anu je nama naređeno da obavljamo namaz. Dobro, kako ćemo obaviti namaz? Je li došlo u Kur'anu koliko ima sabah namaz, rekiata, koliko ima podne i kinde, kad ćemo klanjati? Nije došlo. Pa je zato došlo Resul sallallahu alejhi ve sellem pa je rekao da mi klanjamo onako kako Resul sallallahu alejhi ve sellem klanja. Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem sve to pojasnio i mi moramo slijediti Resula sallallahu alejhi ve sellem, je to pojašnjenje za Kur'an. Isto tako zekijat. Nije došlo u Kur'anu. Koliko će biti zekijata, na koju vrstu stoke, kako nije došlo. Resul sallallahu alejhi ve sellem je to pojasnio. Isto tako ćemo naći da je Allah tebareke ve taala naredio u Kur'anu da moramo obavljati hadž. Međutim, Resul sallallahu alejhi ve sellem je došao i pojasnio kako će se obavljati hadž. Čime? Jeste objasnio i riječima, ali objasnio i svojim radnjama. Pa je rekao, hudu anni menasikekum, uzmite od mene, podučavajte se od mene obrede hadža. Isto tako je došao Kur'an i rekao da se kradljivcu i kradljivici moraju osjeći ruke. Dobro, koja će se ruka osjeći? Dokle će se osjeći? Kako će se osjeći? To nema u Kur'anu. Resul sallallahu alejhi ve sellem nigdje nije pojasnio kako se trebaju ruke sjeći.
Svojim riječima nije ni pojasnio. Ali zato Resul sallallahu alejhi ve sellem svojom radnjom, kada je žena ukrala određeni metak za koji se sjekće ruka, Resul sallallahu alejhi ve sellem pojasnio da se to mora osjeći desna ruka i da se mora osjeći u predjelu ovoga sklopa. Inače u arapskom rekao, ruka je sve, što ćeš doći osjeći mu ovdje u laktu, hoćeš mu osjetiti lijevu. Resul sallallahu alejhi ve sellem sa svojom praksom pojasnio kako se to čini i ta vrsta dijela mora da se čini onako kao što je Resul sallallahu alejhi ve sellem činio. I na kraju zadnja vrsta radnja Resula sallallahu alejhi ve sellem je ta da je određene stvari Resul sallallahu alejhi ve sellem je uradio o sebe. Znači odmah je uradio, nije zato što je Resul sallallahu alejhi ve sellem se morao pokoriti, znači ne ulazi prethodno spomenute vrste radnje, nije se Resul sallallahu alejhi ve sellem pokoravao naredbi, niti je pojašnjavao Kur'an, niti je to bilo njegove prirode, niti je to bilo specifičnosti Resula sallallahu alejhi ve sellem. Već Resul sallallahu alejhi ve sellem dođe i stane na Arafat. Nema naredbe kad će Resul sallallahu alejhi ve sellem stajati na Arafatu. A došao Resul sallallahu alejhi ve sellem i stao 9. dana od mjeseca Dhul-Hidže. U tome smislu to je šerijat i mora se Resul sallallahu alejhi ve sellem slijediti. Sa tim bi mi završili. Zna da je možda bilo izlaganje brzo, možda kajemo nije mi bilo shvatljivo, međutim pokušajte da shvatite. Međutim, rezime svega je da određene radnje moraju se stroge izvršavati i to je stroga obaveza. Određene radnje, naročito one koje se vežu za poslanikovu prirodu, one su dozvoljene, odnosno čak više su i pohvalne Resul sallallahu alejhi ve sellem. Odnosno, da opet rezimiramo još više, a to je onaj koji Resula sallallahu alejhi ve sellem u svim stvarima bude slijedio, osim specifičnosti, on je ako Bog da uspio i to je najbolji za njega. Znači da sve završimo ove ovdje podjele i tako, jer islamski učenjaci se puno kogo različi, pa su rekli stroga je obaveza, ili mora doći dokaz koji će ukazati, tako dalje i tako dalje. Međutim, onaj mimo specifičnosti Resula sallallahu alejhi ve sellem, koju god stvar uzme i kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem je to radio i ja radim to što Resul sallallahu alejhi ve sellem radi, ako Bog da imat će za to nagradu i on će ako Bog da imati ono što smo govorili, to je da je pokušao da ugradi ličnost Resula sallallahu alejhi ve sellem u sebe. I to je da kažemo najbolji i isto tako ne najpraktičniji. Što se tiče stvari, a to je kada Resul sallallahu alejhi ve sellem kaže određene riječi, a nakon toga uradi radi, ona je suprotna njegovim riječima, šta će se dati prednost? Da li govoru Resula sallallahu alejhi ve sellem ili će se dati prednost radi? Naćemo i jedno i drugo mišljenje. Kažu sad učenjaci, da ćemo prednost govoru, zato što je govor jasniji, nema neke mogućnosti drugi. Kada čovjek kaže nešto, jasno je, kada kaže obavlja namaz, jasno je. Međutim, kažu radnje, može se kod njih desiti određene stvari, da nije dobro čovjek vidio, da ravija nije dobro vidio, pa je prenio se. Drugi kažu neokrenu, kažu treba davati prednost radnje Resulu sallallahu alejhi ve sellem. Ipak kada čovjek nešto radi, to ukazuje na ono što on želi. Ipak kada riječi određene govori, možda imaju drugi. Da kažemo i to opet ćemo ostaviti da se ne bi puno da kažemo sada zamara u tome ne znam. Nego ćemo pokušati prezentirati ono što su rekli izvan učenjaci, što je najbolji. Kažu sam su učenjaci, kada određena stvar dođe i Resul sallallahu alejhi ve sellem potvrdi svojim riječima i non stop govori treba raditi tako, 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 tako. Kao što su naveli primjer da Resul sallallahu alejhi ve sellem u 14 seneda, znači 14 ima lanaca prenosioca ili 14 sahabija su prenijeli. Da Resul sallallahu alejhi ve sellem zabranio kada čovjek vrši malu i veliku nuždu da se okrene prema kibli, da li svojim licem ili svojim leđima. To je zabranjeno. Znači došlo je 14 hadisa, da kažemo to je jasno. I onda dođe hadis od Abdullaha ibn Mas'uda, od Abdullaha ibn Omara radijallahu anhu, da on kaže, ja sam se ispeo na kuću od svoje sestre, a supruge Resula sallallahu alejhi ve sellem Hafse, pa sam vidio Resula sallallahu alejhi ve sellem da između dva zida ili dva ozidana, da Resul sallallahu alejhi ve sellem vršio nuždu sjedeći, međutim on je bio okrenut leđima svojim prema kibli, a prsima okrenut bio prema Bejtul Makdis. Znači vidimo ovdje imamo vrstu hadisa koji Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao, znači 14 hadisa kaže ne može se to učiniti. I onda nađemo dijelo da Resul sallallahu alejhi ve sellem radio suprotno, kako postupiti. Kažu islamski učenjaci, ono što je toliko Resul sallallahu alejhi ve sellem upozoravao na njega i rekao, znači imamo 14 hadisa, kaže mora se tome dati prednost,
nego radnji koja ima svoje određene stvari. Pa kažu, Abdullah ibn Omer, šta da nije vidio Resula sallallahu alejhi ve sellem i nije nam prenio te sunete, da bi mi znali šta je Resul sallallahu alejhi ve sellem radio. Ili Resul sallallahu alejhi ve sellem rezovno Abdullah ibn Omer u tom sad rekao, da vidi mene pa prenesi umetu, dok ima ovamo 14 hadisa. Ili kažu islamski učenjaci, nemoguće je misli da je Abdullah ibn Omer mogao odozvo gledati Resula sallallahu alejhi ve sellem i gledati gdje je Resul sallallahu alejhi ve sellem okrenut, da li je tačno prema kibli, znači to nemoguće da gleda Resul sallallahu alejhi ve sellem u tom stanju da on sad stoji da kaže ja ću prenijeti vam umetu sunet i da to on prenese. Kad najvjerojatnije samo je vidio letimično, da je vidio tako Resul sallallahu alejhi ve sellem da je odmah sašao. Što postoji mogućnost da ga nije na najbolji način vidio i da je to prenio umetu. I još što postoji velika stvar, to da je to možda od specifičnosti Resula sallallahu alejhi ve sellem, odnosno da je to njemu bilo dozvoljeno i tako da se mora postupati po riječima Resula sallallahu alejhi ve sellem. I da kažemo, nema tu sada nesuglasica. Iako se to kod nas zna se ta naći, zato smo rekli u početku da to ova materija ima kod nas osnovi. Jer se mi dosta puta oko toga raziđemo. Pa kako će WC okrenuti? Hoćemo ga tako okrenuti, pa rekli su islamski učenjaci to kad bude se tamo na ledini, nije kad se bude vamo, gdje je ozideno i tako dalje, islamski učenjaci su tako pojasni, znači treba ono što je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem da se po njemu postupi. Isto tako, Resul sallallahu alejhi ve sellem u dosta hadisa je pojasnio, znači riječima je pojasnio da nema nafile nakon asra namaza. Znači kada čovjek klanja asr namaz vađib, nema poslije više njega nafile, da je to vrijeme zabrane namaza. A Aisha radijallahu anha prenosi da Resul sallallahu alejhi ve sellem kaže klanjao je ikindiju i odmah je došao kod mene, klanjao je 2 rekata. Kako sada pojma? Kako da kažemo po čemu postupati? Isto kao što je prethodno spomenuto, a to je da je Resul sallallahu alejhi ve sellem u mnogo hadisa rekao, i to je stvar postala jasna, da nema nafile namaza poslije ikindije. I onda vidimo da Resul sallallahu alejhi ve sellem učinio 2 rekata, kaže postoji mogućnost da je to prvenstveno specifičnost Resula sallallahu alejhi ve sellem, čemu je to bilo dozvoljeno, nama nije, i onda treba postupati shodno ono što je Resul sallallahu alejhi ve sellem spomenuo. I na kraju ćemo se osvrnuti na hadis koji je spomenuo Abdullah ibn Omer radijallahu anhu, koji kaže da Resul sallallahu alejhi ve sellem uzeo i nosio je prsten od zlata. A nakon toga su drugovi Resula sallallahu alejhi ve sellem svi sebi napravili prstene od zlata i nosili su kao što Resul sallallahu alejhi ve sellem nosio. Nakon toga Resul sallallahu alejhi ve sellem je uzeo svoj prsten i bacio ga, strgo ga i bacio, rekao je: ja sam bio uzeo sebi prsten, pa ste i vi sebi uzeli prstene, ja ga više nikada neću nositi, i bacio ga Resul sallallahu alejhi ve sellem. I onda su drugovi Resula sallallahu alejhi ve sellem skinuli svoje prstene i pobacali. Zašto ima Buhari ovaj hadis navodi? Kakva ima veze hadis prsten sa poglavljem u kojem kaže ima Buhari da trebamo slijediti Resula sallallahu alejhi ve sellem u njegovim radnjama? Pa kažu islamski učenjaci, veza je ta da su drugovi Resula sallallahu alejhi ve sellem slijedili Resula sallallahu alejhi ve sellem u njegovoj radnji. Pa tako Resul sallallahu alejhi ve sellem kada je uzeo za sebe prsten, oni su ga slijedili. Kada Resul sallallahu alejhi ve sellem strgao prsten i kada ga bacio, oni su ga strgali i slijedili. I ima dosta islamskih učenjaka koji kažu ovaj hadis i drugi hadisi ukazuju da je obaveza slijediti Resula sallallahu alejhi ve sellem. Jer drugovi Resula sallallahu alejhi ve sellem nisu pitali da li Resul sallallahu alejhi ve sellem to uzeo sebi radi ukrasa ili se pokoravao Resul sallallahu alejhi ve sellem. Postoji mogućnost da Resul sallallahu alejhi ve sellem to uzeo tako volio da nosi. Pa je to druga vrsta onih dijela kada nisu ga pitali. Kada Resul sallallahu alejhi ve sellem je strgao i bacio, nisu ga pitali: o Božji poslaniče, zašto si to uradio, zašto si bacio, da li je to od tvojih specifika, nego su radili. Znači to je ta veza, a to je da su slijedili Resula sallallahu alejhi ve sellem. Pojašnjenje hadisa je to da Resul sallallahu alejhi ve sellem u početku objave da mu je bilo dozvoljeno zlato. Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem napravio sebi prsten od zlata. Da bi nakon toga došla zabrana, kao što je vam poznato, Resul sallallahu alejhi ve sellem uzeo je zlato i uzeo je svilu i digao i rekao: ovo je dozvoljeno od žena moga umeta, a ovo dvoje zabrane od muškaraca moga umeta. Isto tako u drugim hadisu, kao što je Bara ibn Azib, Resul sallallahu alejhi ve sellem zabranio 7 stvari o koji je prstene i slično tome. Tako da Resul sallallahu alejhi ve sellem bilo zabranjeno i Resul sallallahu alejhi ve sellem je strgao prsten i bacio ga, a kažu nakon toga uzeo je srebreni prsten. Jer je bilo rečeno Resulu sallallahu alejhi ve sellem, kada šalješ određena pisma određenim vladarima, mora da bude pečet. Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem to uzeo na redu da mu se napiše Muhammed Resulullah, Muhammed Allahu Resul. I on je pečatio taj svoje pisma i druge što bi slao vladarima, da je Resul sallallahu alejhi ve sellem nakon toga uzeo srebro,
znači što je dozvoljeno, i tako je sebi to načinio i onda bi pečatio te stvari. Nakon toga kaže Abdullah ibn Omer da je taj prsten bio kod Ebu Bekra, pa je bio kod Omera radijallahu anhu, pa je bio kod Osmana radijallahu anhu, nakon toga me spao u jedan od bunara i tako je se izgubio prsten Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Pa tako kažu islamski učenjaci, na osnovu toga, kao što su Hanefije, kažu nije od suneta da se nosi prsten. Zašto? Osim onim ljudima koji imaju potrebu, kao što je imao Resul sallallahu alejhi ve sellem potrebu, a to je da mu treba prsten da bi pečatio. Ako to ima potrebu, kažu, on će nositi taj prsten kao što je Resul sallallahu alejhi ve sellem nosio. Znači, ovo govorimo o sunnetu, ne o dozvoljeno ili je pohvaljeno. Znači, to je sunnet, međutim, drugi kažu islamski ne. Resul sallallahu alejhi ve sellem je prešeno da je nosio prsten i na desnoj i na lijevoj ruci. I da je bila njegova praksa da bi uzeo prsten i onda bi okrećao bi ga, znači stavljao bi ga na ovaj mali prsten, tako na taj način, i onda bi ovo unutra okrenuo bi ga tako. Znači unutra kažu to, ako već hoće neko da slijedi Resula sallallahu alejhi ve sellem, on će prsten tako nositi, stavi ga na ovaj, okrene ga. Kaže, zašto? Zato što kažu kad tako se učini, neće prsten koji je vrijedan i tako dalje, znači koji ima neki ljudi imaju koliko me vrijedan prsten, kada okrene ovako onda ga može obuzeti od kibur i slično tome, pa kažu ovo je bolje da ga okrenete. Pa Resul sam tako činio, uzeo ovaj prsten i stavio bi ga na mali prsten, okrenuo bi ga unutra. Da li ga stavio na lijevu, na desnu ruku, to je sve isto. Isto tako kaže da Resul sam stavljao prsten koji bi dolazio do malog prstena, i do malog prsta, ili bi isto tako moglo se staviti na veliki prst, a došla je pokuđenost ili čak više do samog harama, a to je da čovjek stavlja na kaži prst i na srednji prst, znači bilo bi zabranjeno, ili kad čovjek pokuđeno stavljaju se prsten. Tako da kažemo što se tiče prstena, ako ga hoće čovjek da kaže sunete Resula sallallahu alejhi ve sellem, može to da stavlja, ili može u slučaju ako je to običaj kod naroda, i da je to vrsta ukrašava, neće biti onda sunet, nego je to vrsta ukrašavanja, da će čovjek uzeti taj prsten i staviti. I kada se pitaju islamski učenjaci, znači po pitanju da li može biti i druga vrsta, znači nije dozvoljeno čovjeku da nosi zlatni prsten, nego može biti srebrni, međutim da stavi određene dragulje, svi da bude vrijedan, tako kaže dozvoljeno čovjeku da nosi to, i osim ako bi to izišao rasipništvo, neke druge stvari koje bi mu to izazvalo kibru, onda mu nije dozvoljeno, tako da kažemo da stvar se vraća. Ako će čovjek nositi prsten, može da nosi, ako neće nositi prsten, može da ne nosi, i kažu se tiče prstena od željeza, kaže da je zabranjeno da nosi, da kaže da su sam je to zabranio, jer to liči prstenima nevjernika. I isto tako, kad neki kažu da ne treba nositi prsten, kaže to je samo ukras za žene, to nije ukras za muškarcu, uglavnom puno ima govora, ko će nositi prsten, Allah da mu kabuli, da ga nagradi, ko neće nositi prsten, da Allah dželešanu u kabuli, da to ne bude razlog da se razilazi, pogotovo se razilazi srce. To je ono toliko što bi se moglo reći, molim Allah tebare ve taala sve koje smo čuli, to bude dokaz za nas, a ne protiv nas, akulu kao hada, wa astaqbilu wa la astaqbilu.